Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Amra Mušinović-Husić. Pratite OBN Info iz kojeg izdvajam. Pljačkaš u sarajevskom naselju Šip ranio jednu osobu. Tijela stradalih bosansko-hercegovačkih navijača večeras bi trebala biti transportovana u Bosnu i Hercegovinu. Goran Sarić izjasnio se da nije kriv po optužnici kojom se tereti za krivično djelo genocid. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas u posjeti Berlinu. Nepoznata osoba jutros je opljačkala prodavnicu Konzumu u sarajevskom naselju Šip. Tom prilikom pljačkaš je pucao iz pištoljete, u nogu ranio je jednu osobu, kupca koji se zatekao u prodavnici. Još jedna pucnjava u Sarajevu dogodila se jutros u trgovačkom objektu sarajevskog naselja Šip. Tom prilikom ranjen je kupac koji je bio u objektu, te je otuđena i određena količina novca. Naš policijski službenici odmah izašli na lice mjesta, više patrola izašlo i izvršili su pretragu terena s ciljem pronalaska izvršica ovog krivičnog djela. U ovom događaju obaviješteni tužilac kantonalnog tužilaštva u Sarajevu, a uviđen na lice mjesta obavljaju naši policijski službenici koji nastavljaju rad na rasvjetljavanju i identifikaciju osobe koja je počinila ovo krivično djelo. Kupac koji se u trenutku pucnjave nalazi u objektu pokušao je prema riječima svjedoka zaustaviti pljačkaša, ali onda razbojnik puca u njega nakon čega je prebačen u klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Pacijent inicijala AV rođen 1997. godine na kliniku urgentne medicine kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu primljen je u 10 sati. Riječ je o prostrelnoj rani lijevog koljena koji je uzrokovano vatrenim oružjem. Pacijent je zbrinut, upućen je na kliniku za ortopediju radi daljeg medicinskog tretmana. Svjedoci smo da pljačkaši više ne biraju ni vrijeme, ni cilja, ni žrtvu, pa se svakodnevno postavlja pitanje koliko smo sigurni. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine uputio je prema sudu BiH prijedlog za određivanje mjere pritvora za 8 osumnjičenih osoba koji su lišili slobode u jučerašnjoj akciji ovlašteni službenici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA. Navedeni osumnjičeni se terete da su počinjeli krivično djelo zločin protiv čovječnosti. Nakon ispitivanja osumnjičenih postupajući tužilac uputio je prema sudu BiH prijedlog za određivanje mjere pritvora u trajanju od 30 dana. Tijela tragično nastradalih bosansko-hercegovačkih navijača Hasiba Mahmića, Adisa Kasumovića i Vildana Pehlića sutra će stići u Bosnu i Hercegovinu, potvrdila je za OBN Info ambasadorica Bosne i Hercegovine u Poljskoj, Koviljka Špirić. Pogrebna kompanija koja će izvršiti transport stigla je u Poljsku, a polazak za Bosnu i Hercegovinu planiran je večeras. Trebaju se obaviti još potrebne procedure oko preuzimanja tijela. Povrijeđeni u tragičnoj nesreći koja se dogodila po povratku sa utakmice u Litvani, Adis Ćoralić bit će otpušten iz bolnice u gradu Lomža, a sa članovima svoje porodice koji su stigli u Poljsku sutra će krenuti u našu zemlju, potvrdila je Špirić u telefonskom razgovoru. Mi cijenimo da će tijela poginulih biti upućena prema Bosni i Hercegovini u večernjim satima. Njihov dakle dolazak u Bosnu i Hercegovinu očekuje se sutradan u popodnevnim ili večernjim satima. Predsjedavajući vijeće ministara Vjekoslav Bevanda stavio je na dnevni red sjednice koja će se održati u utorak inicijativu zastupnika SNSD-a za smjenu ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirka Šarovića i dvoje zamjenika ministra Mirka Okolića i Ranke Mitrović. Vijeće ministara će zaprimiti informaciju i proslijediti je u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Međustranački razgovori federalnih stranaka o implementaciji odluke Sejdić i Finci vođeni su jučer cijeli dan, a eventualne rezultate ne treba očekivati prije vikenda. Prema posljednjim informacijama napretka za sad nema, a intenzivni razgovori planirani su i za danas, a u modernizaciji pomažu i predstavnici Evropske unije. Zlatko Lagumdžija, predsjednik SDP-a, je upozorio da rezultata neće ni biti ukoliko Evropska komisija ne preuzme neku vrstu liderske pozicije u razgovorima. Na ročištu za izjašnjenje o krivnji pred odjelom 1 za ratne zločine suda Bosne i Hercegovine, optuženi Goran Sarić izjasnio se da nije kriv po optužnici kojom se tereti za krivično djelo genocid.
Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je 9. septembra optužnicu kojom se optuženi Goran Sarić tereti za krivično djelo genocid jer je u svojstvu komandanta specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske svjesno pomagao članovima udruženog zločinačkog pothvata u počinjenju genocida u Srebrenici, što je za posljedicu imalo 40.000 prisilno premještenih stanovnika Bošnjaka i više od 8.000 bošnjačkih dječaka i muškaraca pogubljenih po kratkom postupku, na koji način je djelomično istrijebljena populacija bošnjačkog naroda sa područja Srebreničke enklave. Vrijeme je za Vox Populi. Kolega Mimo će se osvrnuti na slavlje koje je bilo na ulicama bosansko-hercegovačkih gradova nakon pobjede reprezentacije nad Litvanijom. Mimo, izvoli. Hvala vam lijepa. Poštovanje, dragi gledalci Vox Populi, televizije OBN. Prođe Bosna i Hercegovina kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Brazilu. Na ulicama gradova u ovoj zemlji velika fešta i snimci koji su obišli svijet. Oni malo upućeniji uzbivanja u ovom dijelu svijeta, začuđeni, ne mogu ljudi da vjeruju da ovaj napaćeni narod zna ovako slaviti. I slavilo se i dočekalo se da oni koji vole reprezentaciju ove zemlje, bar na trenutak odu iz sivila svakodnevnog i opuste se. Nije mala stvar, nije niti najmanje. Kad malo bolje pogledaš, shvatiš koliko malo treba ovdje živućim da se vesele. Znamo svi da je to trenutno, ali bar i trenutno da nam na ekranima, po novinama, portalima nisu oni koji nam život u crno zaviše. Dakle, politički establishment ovdje egzistirajući. Ali ono što posebno pada u oči jeste moment da se slavilo dugo. Na ulicama je, primjer radi u Sarajevu, bilo na desetine hiljada ljudi. Da se popilo, da su bacane petarde, paljene bengalke. Ali nekako je sve prošlo bez većih incidenata. Uzeo sam Sarajevo za primjer tog slavlja jer sam istom nazočio. Ono što je sreća u svemu, da nije bilo tih incidenata koji prate ovakva slavlja. Saobraćaj bio praktično zagušen, ali se ipak odvijao. Ne može čovjek biti malodušan pa ne priznati da su policija i djelatnici MUP-a kantona Sarajevo obavili izvrstan posao. Desetine hiljada ljudi u pravom transu, ludilu narodski kazano. Ali opet, sve bilo nekako više nego korektnom nivou. Znam, ima onih cjepidlaka koji će reći, a petarde, a ovo, a ono. Ali ljudi moji, ako uzmemo u obzir za koje plate rade, kakva im je opremljenost, čovjek bi bio bezobrazan ako ne pohvali ono što je MUP kantona Sarajevo na čelu sa ministrom Nerminom Pečancem uradio tu noć. Veliki, ogromni posao. Da je uvijek tako, dakle, bilo bi ovo mnogo uređenije društvo i stanje u njemu. E sad kad sam kod tog ministra Pečanca, strašno me iznenadilo ono što se dešava kod tog čovjeka. Jedan od rijetkih koji se bori za svoje ljude, ali ne deklarativno. Ali i nijedan od onih koji je nakon toliko vremena i toliko prodefiliranih ministara i kojekakvih činovnika napokon pokrenuo nešto sa mrtve tačke. Stotine miliona dugova javnih preduzeća u Sarajevskom kantonu talože se i rastu. Vlasti se smjenjuju i niko ne odgovara. E sad, upravo je taj ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo podigao optužnicu protiv tih koji su napravili te dugove koji rastu i rastu. I misliš da će bar taj isti ministar dobiti podršku za takav jedan potez, da će mediji biti ti koji će uslovno kazano izvršiti pritisak, da se oni koji su napravili te strašne dugove stati na stranu tih tužbi i da će Pečanac imati podršku, ako ništa, a ono i svoje stranke. Međutim, dešavaju se stvari potpuno neshvatljive ljudskom umu. Najveće opstrukcije ministrovim nastojanjima stižu od jednog krila Socijaldemokratske unije, na čijem je čelu upravo Nermin Pečanac. Opstrukcije i traženje ne samo smjene njegove sa vrha stranke, nego i sa mjesta ministra. Razlog veoma jednostavan. Pojedinci očito imaju masla u svemu što je Pečanac pokrenuo kroz optužbe spomenuti firmi. Čovjek čudom načistiti se ne može. Ivo Komšić, gradonačelnik Sarajeva, koji je dokazano u sukobu interesa i koji bi trebao napokon da nešto učini za ovaj grad, traži smjenu Pečanca. Saznajem da će gradsko vijeće biti ovih dana upitano, a oni će upitati Komšića šta je to učinio za mandata svoga. Zatim jedan od onih koji su bili sapatnici Pečanca kada su napustili SDP, bio je Miro Lazović, koji je sada član upravo tog SDU-a i koji ima još bar tragova socijaldemokratije u svom radu. Na sjednici iste te stranke se zalaže za istu pojedinaca u kantonalnoj skupštini da glasaju za poskupljenje vode. Socijaldemokrato, smiješno je da pojedinci iz drugih stranaka hvale rad ministra Pečanca, a dio njegove stranke ga opstruira. I umjesto vjetar u leđa da svi dignu i da se taj gordije čvor, zvani javna preduzeća, napokon počne otopljavati, oni sjeku u temelju takvu ideju. Ako ćemo složiti stvari onako kako to nalaže red, onda je ovo što čine pojedinci iz SDU-a, ministru Pečancu, klasičan primjer petljanja politike u rad Ministarstva unutrašnjih poslova ili ti policije kantona Sarajevo. Hvala lijepa, vraćamo se obje info. Hvala Mimo, a u nastavku ćemo do regije.
Priča oko Brodosplita u Hrvatskoj čini se ne dolazi kraju. 254 radnika ove firme danas je ostalo pred njenim vratima. Razlog tome – suspendirane pristupne kartice. Ti su radnici primili obavijesti o suspenziji, odnosno udaljenju s rada zbog, kako se navodi od strane uprave, opravdane sumnje da su sudjelovali u nezakonitom štrajku i nasilnim radnjama 16. i 17. oktobra u krugu Brodosplita. Očajni radnici pozivaju građane Splita da im se pridruže u protestu protiv vlasništva Brodosplita, a jedan radnik započeo je i štrajk glađu. U sjevernom dijelu Mitrovice